Ovako je bilo prošle godine na dodeli nagrada na tradicionalnom literarnom i likovnom nagradnom konkursu za mališane Piši Deda Mrazu koje organizuje Pošta Srbije. Učesnici konkursa Pošte Srbije Piši Deda Mrazu mogu da pošalju svoje radove kao pojedinci ili grupa. Uz njih je potrebno poslati i saglasnost roditelja da se podaci autora mogu koristiti na nagradnom konkursu. Nagradni konkursi Pošta Srbije tradicionalno razvijaju pismenost i kulturu pisanja i dečiju kreativnost, a ove godine nagradni konkurs ima posebnu simboliku. Organizuje se u godini kada Pošta obeležava 180 godina postojanja, a nagradni konkurs punoletstvo, 18. put se organizuje. Značaj nagradnog konkursa prepoznajemo i po tome što je samo prošle godine učestvovalo više od 11.000 mališana. I ove godine se očekuje da pristigne veliki broj kvalitetnih dečijih radova. Stručni žiri Pošte Srbije imaće težak zadatak u odabiru najboljih, kaže rukovodilac sektora za korporativni marketing Pošte Srbije Olivera Jevtić. Mali umetnici svoje radove mogu da pošalju kao pojedinci, dakle pesme, priče, crteže ili kombinovani rad, pošalju pojedinačno ili mogu da učestvuju čitavo vaspitne obrazovne grupe ili odeljenja. Sve informacije dostupne su na korporativnom sajtu Pošte. Poziv je otvoren za decu uzrasta do 10 godina. Radove treba dostaviti do 5. decembra na adresu Poštanski pregradak 911.000 Beograd 6 sa naznakom Nagradni konkurs Piši Deda Mrazu. Nagrade u pojedinačnoj konkurenciji su hoverboard, trotinet i roleri. U kolektivnoj konkurenciji biće dodeljene 3 muzičke linije. Pišite Deda Mrazu želje, neke se i ostvare.